da tako kažemo, loš rezultat Vojislava Šešelja, što konačno znači simbolički oproštaj sa 90-im. Dakle, to je posljednji lider iz plejade onih lidera 90-ih, Milošević, Đinđić, Koštunica, Vuk Drašković i tako dalje, koji se koliko toliko držao na političkoj sceni. Ovaj rezultat je svakako obeshrabrujući ne samo za njega, već i za njegovu partiju, ako imamo u vidu da je Šešelj uvijek vukao mnogo više glasova od svoje partije. Sada je on dobio toliko glasova da ispod cenzusa, kad poredimo sa parlamentarnim izborima, pri čemu možemo zaključiti da će njegova partija veoma teško, verovatno, da pređe cenzus ili će biti tu negde oko cenzusa. I taj Šešeljev rezultat je možda najsimboličniji, koji pokazuje da se naša scena promijenila, da su nestali oni lideri iz 90-ih, da sada imamo tu jednu srednju generaciju političkih lidera. I